kako prenose agencije, niko od glavnih lidera u Evropskoj uniji ne veruje da ruski predsjednik Vladimir Putin zaista priprema veliku vojnu invaziju na Ukrajinu, iako ne bi baš stavili ruku u vatru da je to sigurno, ali velika svetska zategnutost oko Ukrajine je dovela do jasnih direktnih pregovora Bajdena i Putina oko rešenja koje se ne može postići bez Rusije. Kako ocenjuju mediji i analitičari u Evropskoj uniji, kao i sa one strane Atlantika, sukob oko svetskog žarišta u Ukrajini i pretnje SAD-a žestokom odmazdom Rusiji za slučaj vojne intervencije u Ukrajini, svet je vratio u doba rivalstva velikih sila, novog hladnog rata, koji ponovo postaje i ideološki i geopolitički. Sada svi evropski i američki analitičari i političari postavljaju pitanje šta to tačno smera da postigne ruski predsjednik Vladimir Putin, koji odbacuje tvrdnje da Rusija velikim pokretima svojih vojnih jedinica sprema invaziju Ukrajine, ali koji daje odgovor stavljajući do znanja da će Rusija odbraniti svoju bezbednost i suverenitet ako NATO pokuša da se dalje širi do granica Rusije, odnosno ako Zapad i NATO Ukrajinu tako naoružaju da postane pretnja Rusiji. Za Moskvu je to crvena linija, a isto to bi za Bajdena bilo rusko vojno zauzimanje većeg dela ukrajinske teritorije. Ali neki analitičari su uvereni da je Putin nagomilavanjem moćnih trupa i naoružanja na granicama sa Ukrajinom upravo hteo da privoli Bajdena da krene u pregovore o ukrajinskom žarištu, zato što smatra da su SAD te koje su svojevremeno i bile glavni igrač 2014. u rušenju ukrajinskog predsjednika Viktora Janukovića, a i sada šalju naoružanje, obučavaju ukrajinsku vojsku i daju pomoć od 600 miliona dolara godišnje Kijevu. Šefovi diplomatija tri vodeće države Evropske unije su u Majdan revoluciji 2014. stavili potpis na sporazum ukrajinske opozicije i predsjednika Janukovića o mirnom raspletu krize uz vanredne izbore i formiranje prelazne vlade nacionalnog jedinstva. Ali su to SAD jednostavno srušile i tada je visoka zvaničnica američke vlade Victoria Nuland, koja je sada ponovo Bajdenov savjetnik, šta više grubo opsovala Evropsku uniju, rekavši da su Amerikanci u preokretu u Ukrajini uložili ogromne napore i 5 milijardi dolara i da će oni odlučiti ko će biti nova vlast u Kijevu. Evropske diplomate u Briselu kažu da je Putin jednostavno prestao da veruje da ni Evropljani, a pogotovo Zelenski, može sprovesti ključne stavke tog ugovora i zato je odlučio da krene u razgovore sa Amerikancima, koji onako vuku sve glavne konce u ukrajinskoj krizi. Nemački list Tageszeitung pretnju novog hladnog rata vidi i u tome što je proširivanje NATO-a na istok bila teška istorijska greška. Umjesto da se težište stavi na zajedničku kuću Evropu, što je predložio Gorbačov, dakle kolektivni evropski sistem bezbednosti sa Rusijom u okviru Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. Nemački list zaključuje da se ta greška, nažalost, više ne može ispraviti.